U nas i u Senjaku toku su radovi na uređenju trotoara u ulici Milivoja Manića. Gradilište danas obišao gradonačelnik Vasić sa svojim saradnicima. Kako je tom prilikom istakao, u gradskoj upravi su prezadovoljni kako protiče ova građevinska sezona. Vasić je podsjetio na neke od projekata koji su završeni ili tek treba da se realizuju. Urađena je ulica 7. juli, Ruzmarina, rade se trotoari u Lava Tolstoja i Vuka Pantelića. Očekuje nas izgradnja kanalizacione mreže, već se priključuju prve kuće u selu Izvor. Tamo se radi i vodovodna mreža. Na Biralovačkom putu se radi vodovodna mreža, pa će biti asfaltiranje puta. Rade se Vidovdanska i Sremska. U naselju Novi Zavoj, dva se Pelagića, Starina Novaka, 27. mart. Očekuje se asfaltiranje dela puta u Gradašnici. Do završetka građevinske sezone biće sigurno asfaltiranje i dela glavne ulice u selu Krupac, negde oko 20 miliona dinara je predračunska vrednost radova. Zamena vodovodne mreže koja je preostala u selu Poljska Žana i asfaltiranje tog dela puta. Dakle, ogromni radovi u ovoj građevinskoj zoni, još mnogo toga smo naravno zaboravili, i ako svake godine tako radimo, a nadam se da će tako biti i sledeće godine, Pirot sigurno poprima, kao što ste vi rekli, jedan izgled modernog, sređenog i lepog grada. Za ovu investiciju u naselju Senjak izdvojeno je 7,5 miliona dinara. Rade se, kao što ste vidjeli, desna strana trotoara gledana od ulice Save Kovačevića pa do Srpskih vladara. Negde oko 700 metara je dužina te ulice koja se uređuje. Negde oko 2000 kvadrata će biti površina trotoara koja se uređuje. Izvođač je firma Behaton Art Plus iz Pirota. Vrednost ovih radova je negde oko 7,5 miliona dinara. Radovi su krenuli 30. jula, ugovoreni rok je 90 dana. Za sada radovi teku jednom dobrom dinamikom. Vidimo da izvođač radi praktično po segmentima. Ovaj segment prvi za nas je praktično pripremljen u potpunosti za postavljanje Behatona. Očekuje se da u toku današnjeg dana stigne isporuka Behaton ploči da se krene sa ugradnjom. Ugrađivaće se betonske ploče 20x20, debljine 6 i 8 cm. Drugi segment također vidimo su zemljeni radovi započeti, trenutno se radi na postavljanju ivične. Kako kažem, dinamika je za sada dobra i očekujemo da radovi budu na kvalitetan način i u roku završeni. Zahvaljujući ovom, ali i brojnim drugim projektima koji su već realizovani, poput zatvorenog bazena, energane, uređenja škola Mladost i 8. septembar, uređenja ulice Ćirila i Metodija, naselje Senjak izrasta u modernu četvrt po uzoru na evropske gradove. Jedina crna tačka je za sada prostor između zatvorenog bazena i Ikea. Vasić je još jednom potvrdio da će na tom mestu biti izgrađen otvoreni bazen. Lokalitet ima negde oko 2 hektara i mi smo raspisali javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za otvoreni bazen. Odvojili smo negde oko 5 miliona dinara za to. Pored radova imamo mnogo javnih nabavki za projektne dokumentacije, dakle projekti se rade naveliko, što se kaže, i ja se nadam da će u neko dogledno vreme, ne znam kad ističe javna nabavka, na primjer do kraja jeseni ili do kraja godine posle toga, biti urađena projektna dokumentacija. Imat ćemo već prve okvire koliko će nam para trebati za otvoreni bazen. Mi obećavamo Pirotčanima otvoreni bazen i ja sam siguran da ćemo u budžetu za 2020. godinu sigurno odvojiti novac za prvu fazu otvorenog bazena u Pirotu, a ideja nam je da ga u roku od 2 ili 3 godine, ali pre bih rekao 2, uradimo i da ga otvorimo za građanstvo. Rok za završetak radova na uređenju trotoara u ulici Milivoje Manića je 90 dana. Izvođač radova je u posao uveden 30. jula.